Bolesnik može biti u različitim stanjima. Može biti u stanju da mu post šteti. I takvom je obaveza da prekine post. Ako posti, bit će ispravno. On nije dužan na posti, međutim, to nije ispravno tako. Nije dozvoljeno da čovjek samo sebi nanosi štetu. Može biti čovjek da je bolestan, ali mu post ne šteti. I da prekine post, neće nikakvu posebnu vidnu korist sebi. Oko toga je nastalo razilaženje među islamskim učenjacima. Ispravno je da čovjek, kako kaže Muhammed ibn Sirin, dok čovjek ulazi u propis bolesnika, dok se može nazvati bolesnikom, da ima pravo šta da prekine. E sad, da li mu je bolje da posti ili mu je bolje da ne posti, to je pitanje da bolesnik, da on procjeni shodno, jeli, šta je za njega jednostavnije i lakše. Međutim, dok je bolesnik, ima pravo da, kao musafir, dok je musafir, ima pravo da koristi povlastice čega? Jeste, doćemo do musafira. Ali, dok se ulazi u poglavlje musafira, dok je u propisu musafira, čak kaže, Tarif ibn Tamam, kaže, ušao sam kod ibn Sirina, kaže, u Ramazanu on jede. Pa kada je završio, kaže, šta je to? Kaže, prst me boli. Tako spominje od Ibn Sirina. Ne mora znači da je to potvrđeno od Ibn Sirina, da je prenešeno. Dok nema sumnje da čovjek kome bi post štetio i povećao njegovu bolest, da je dužan i da treba prekinuti post, da mu je bolje da prekine post. Jer uzvišeni Allah neće od robova da se patiš. Oma dja'ala alaikum fid dini min haređu, vjerujem, ništa teško nije propisao. Sve što je propisano lako, a sve je o to lako što ne možeš, imaš za to šta? Olakšicu. I opet nećemo. Tako. Prvo što je propisao, uzvišeno Allah, sve je lako. Ha. O tome se nikad dvojica nisu razišla da je sve što Allah propisao od propisa, da je to jednostavno. To je spominio suri Al-Bekara i spominio to u suri Al-Hajj i tako dalje. To je znači propis koje je uzvišeni Allah propisao da je ljude s ljudima jednostavno. Oma dja'ala alaikum fid dini min haraj. Yuridu Allahu bikum l-yusr, wala yuridu bikum l-usr. Allah želi da vam olakša, ne želi da vam poteškoći šta. I kada ti je to sada teško što je jednostavno u osnovi i lahko što, ako ti je teško, ti opet imaš olakšicu, pa nekada to ostaviš, jel tako, ne postiš nikako 17 sati, postićeš samo 9 kad bude, jel tako, u decembru nekad ili januar. Ne možeš ni to, možeš iskupiti. Dobro, ne mogu ni iskupiti, nemam, spada sa tebe obaveza. Da nije došao čovjek poslaniku i općio sa ženom u Ramazanu, kaže, nahraniš se, kaže, ne mogu Allahu poslaniče. Pa je poslanik učio, možeš postiti 2 mjeseca ustupno, ne mogu. Donio neko posudu datula, kaže mu, idi, kaže, nahrani siromahe. Kaže, najsiromašnijeg u ovom gradu, Allahu poslaniče, jeste, najsiromašnijeg. Kaže, nema siromašnijeg od mene. Pa se nasmijao poslanik, kaže, nahrani svoju porodicu. Jednostavno, ne može biti jednostavnije. Ali je čovjek čovjek, zato je insan. Osim oni koji se pokore, tako gospodaru, tebarake, o teala.